da je neophodno na osnovu zaključaka Narodne skupštine i na osnovu novog prijedloga zakona koji ćemo uputiti u proceduru na odlučivanje vezano za sudije Ustavnog suda, da se održe sastanci sa svim predstavnicima političkih partija, zastupljenim u predstavničkom domu i domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, da se ti sastanci održe naravno u toku nekoliko narednih dana. I zadužili smo gospođu Željku Cvijanović kao potpredsjednika SNSD-a da izvrši koordinaciju sa svim političkim partijama iz Republike Srpske kako bi se taj sastanak već održao preko vikenda, a gospodina Radmanovića i Špirića da sa federalnim političkim partijama, SDA, HDZ-om i ostalim, dogovore održavanje sastanaka u toku narednih nekoliko dana.